Profesor Emeritus Nenad Kecmanović izjavio je da protektorat ne haje za hroničnu nefunkcionalnost Federacije BiH, već je fokus na Republici Srpskoj, valjda baš zato što ona funkcioniše, naglasivši da je nevjerovatno da bošnjaci ne pristaju na dogovor unutar Bosne i Hercegovine. On je ocijenio da je nevjerovatno da bošnjaci kao narod koji nikada nije imao ni federalnu republiku jedan kroz jedan, niti entitet, a kamori državu, danas kada je dobio priliku da u dogovoru sa Miloradom Dodikom i Dragonom Čovićem konačno dobije makar i frtalj Bosne i Hercegovine, to odbija. Zašto? Zato što Amerikanci nameću multikulti inženjering izgradnje države, a evropljani im ne daju da ostanu sami, nego samo udrobljeni među hrišćene. Ima i straha od kolektivnog zapada koji im je poručio da ne talasaju, jer su im sada potrebni mir i stabilnost na Balkanu, dok ne riješe probleme u Ukrajini, Palestini, na Tajvanu, dok ne izaberu šefa supersile, ukazao je Kecmanović. On je naglasio da ne mogu ni Sjedinjene američke države da stignu na bezbro frontova, a potencijalni proksi odkazuju poslušnost i okreću se Rusiji i Kini. A na to još Vučić kupuje eskadrilu Rafala. Dodik putuje na samit Brixa na poziv ruskog predsjednika Vladimira Putina uz podršku predsjednika Kine Xi Jinpinga. Deklaracija Svesrpskog sabora malih Rusa, srpski svijet pod malignim uticajem Velike Rusije koja mobiliše milijuni povojnika, naveo je profesor Kecmanović. Prema njegovim riječima bošnjaci se snebivaju da se pridruže Sjedinjenim državama Amerike ili Uniji Evropskih zemalja ili Ujedinjenim Emiratima. Mjerkaju kao da ih svi hoće, kao da ne znaju da ih niko neće. Prvi, zato što nemaju šta da im uzmu sem topovskog mesa, a drugima su i suviše muslimani, trećima premalo. Prvi se okreću pacifiku, drugi na sami sebe ne mogu da nađu, treće ubijaju pejčarima, možda je rješenje daleko bilo lider Čečenske republike Ramzan Kadirov, naveo je Ket. Petrović On smatra da je nemanje nevjerovatno da svoj čaprak zemljice Bosne, koji su poslije poraza u građanskom ratu dobili od ujka Sema, neće da imenuju. Dajđa im je na onih 10 odsto, koliko su uspjeli da održe do američkog bombardovanja srpskih položaja, dodao još 15 a on neće da tih 25 krste kako bi ga zaštitili, ako ne u Ujedinjenim nacijama, ono bar u UNESCO kao nacionalno dobro orientalne kulture u Evropi. Nije problem naći zajedničko ime za tih nekoliko kantona s bošnjačkom većinom i dominacijom. Muslimanija ili Bošnjakistan, naveo je on za politiku.